Zapad ne može da pruži istu podršku Ukrajini u zaštiti od dronova kao Izraelu, jer se uslovi veoma razlikuju, izjavio je šef evropske diplomatije Josep Borelj na kraju videokonferencije ministara spoljnih poslova Evropske unije. Iranski napadi protiv Izraela odigravali su se iznad baza Francuske, Sjedinjenih Američkih Država, Britanije i Jordana. Zato su te zemlje odreagovale u okviru samoodbrane. Ali u Ukrajini nema ovih baza. Zato ne možemo pružiti istu takvu pomoć, okolnosti su potpuno drugačije, rekao je on, odgovarajući na relevantno pitanje novinara. On je dodao da zapadne zemlje ne bi mogle da izgrade PVO sistem za Ukrajinu analogan izraelskoj gvozdenoj kupoli. Treba razumeti da je sistem gvozdena kupola stvaran decenijama. Čak i ako bismo imali resurse za stvaranje takvog sistema u Ukrajini, to ne bi bilo moguće uraditi u kratkom roku, rekao je on odgovarajući na pitanja ukrajinskih novinara. Istovremeno, šef evropske diplomatije je priznao da bi na mestu ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog također tražio pomoć. Borelj je također podsjetio da će tema isporuke PVO sredstava Kijevu biti izneta na dnevni red sednice ministara spoljnih poslova i odbrane EU, koja će se održati 22. aprila u Briselu. Iran je uveče 13. aprila lansirao bespilotne letelice i rakete na Izrael, nazivajući akciju odgovorom na brojne zločine, među kojima je i napad Izraela na iranski konzulat ambasade u Damasku. Iranski državni mediji navode da su ciljevi napada na Izrael bili vojni objekti. Izraelske odbrambene snage su saopštile da su presrele 99% od oko 300 iranskih raketa koje su letele ka zemlji, a pričinjena je manja šteta u vazdušnoj bazi Nevatim.